Port parol ukrajinske vojske Valeri Šerešen izjavio je danas da su ruske snage raznele branu u blizini sela Novodarivka, što je dovelo do poplava na obe obale reke Mokri Jali u Lugansku, piše BBC koji navodi da nije mogao nezavisno da potvrdi ovu tvrdnju. Šeršen je rekao da Rusija namerno diže u vazduh brane u regionu kako bi zaustavila napredovanje Ukrajine ka okupiranim oblastima. Prošlog ponedeljka je probijena ogromna brana Velika Kahovka, što je izazvalo velike poplave. Ukrajinska vojska i NATO optužili su Rusiju da je ona odgovorna, dok je Rusija okrivila Ukrajinu. Hiljade ljudi evakuisano je iz nižih područja sa obe strane reke Dnjepar, prenosi BBC.